U današnjem videoklipu ću vam predstaviti zanimljivosti sa vojnog takmičenja tenkovski biatlon, koji se završava u subotu u okviru foruma Army 2022 u Podmoskovlju. Kao što je sada to već očigledno, mada su mnogi pratioci tvrdili suprotno, srpske vojne ekipe ne učestvuju na ovogodišnjim vojnim takmičenjima u okviru foruma Army 2022, niti je vojna delegacija Vojske Srbije učestvovala na pomenutom forumu. U izveštaju Ministarstva odbrane Rusije se navodi da je na ovogodišnjem forumu potpisano 36 ugovora sa 24 kompanije odbrambeno-industrijskog kompleksa u ukupnoj vrednosti većoj od 8 milijardi dolara. Oružane snage Rusije će dobiti više od 3700 novih primeraka tehnike, modernizovaće se više od 100 jedinica naoružanja, vojne i specijalne tehnike. Ovaj internacionalni vojni forum je za 7 dana posetilo 1.903.536 ljudi, među kojima je 85 delegacija iz inostranstva. Tokom foruma je održano 340 događaja, što je 1,5 put više nego prošle godine, 187 okruglih stolova, 52 konferencije, 32 sednice na ministarskom nivou i 69 briefinga. U zvaničnom programu je učestvovalo skoro 22.000 ljudi. Poslednjeg dana foruma Armija 2022 su nastupale avionske grupe Striži i Ruski Vitezovi, a svoje letačke veštine su pokazali piloti višenamenskih borbenih aviona Su-30, MiG-29, školsko-borbenih aviona Jak-130 i jurišnih helikoptera Mi-28N. Ministar unutrašnjih poslova tehničke vlade Srbije, Aleksandar Vulin, je jedini boravio u Rusiji u zvaničnoj poseti Moskvi, gde se sastao sa ministrom spoljnih poslova Ruske federacije Sergejem Lavrovom. Vulin se u Moskvi sastao sa generalnim direktorom Rosteha, general pukovnikom Sergejem Čemezovim i generalnim direktorom Rosoborone eksporta Aleksandrom Mihejevim, a razgovarali su o nastavku saradnje Ministarstva unutrašnjih poslova i kompanije Rosteh. Srpski ministar unutrašnjih poslova ukazuje da je nabavka tehničkih sredstava koje proizvodi Rosteh izuzetno značajna za unapređenje kapaciteta Ministarstva unutrašnjih poslova i još veće efikasnosti srpske policije. Znači, ministar unutrašnjih poslova tehničke vlade u ostavci nije išao u Rusiju da dogovara isporuku poručenog naoružanja iz Rusije, niti je dogovarao kupovinu novog vojnog naoružanja, već je išao da se zahvali na dosadašnjoj saradnji sa ruskim odbrambenim kompleksom u vezi opremanja Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije. Što se tiče pomenutog ovogodišnjeg tenkovskog biatlona, treba napomenuti da su štafetna i takmičenja pojedinačnih tenkovskih posada u toku na vojnom poligonu Alabino pokraj Moskve. Polufinala tenkovskog biatlona armijskih igara 2022 će se održati danas i sutra, a finale će se desiti u subotu kada je planiran i završetak ovog takmičenja. Do sada je poznato da je kineska tenkovska ekipa sigurno u polufinalu ovog takmičenja. A sad malo i o manje poznatim zanimljivostima koje se tiču ovogodišnjeg tenkovskog biatlona 2022. Jedan od incidenata koji se desio na ovom takmičenju je kada se posada tenka iz Zimbabvea na vojnim igrama u Rusiji nekako izgubila i odvezala tenkom u polje pokraj stazi za takmičenje. Isto se desilo i sa posadom tenka iz Sudana, koja nije mogla da pronađe stazu po kojoj se voze takmičarske ekipe tenkova T-72, već je lutala i tražila put da se sa polja vrati na stazu. Najveći kuriozitet ovogodišnjeg tenkovskog biatlona je sudaranje takmičarskih tenkova u više navrata. Prvo je jermenska ekipa naletela na tank T-72 ekipi iz Laosa, koja je izlazila na pravac za gađanje, a to se posle desilo između ekipa Irana i Zimbabvea.
Da li je ovo najvjerovatniji tenkovski biatlon do sada zbog malobrojnih i neobučenih posada koje učestvuju i prave karambole na takmičarskoj stazi, ili je ovo novo takmičenje tenkovi na sudaranje, poput onih automobila na sudaranje u lunaparkovima?